vozdviženje, pozdizanje časnog krsta, krstov dan. Ovog dana praznuju se dva događaja u vezi sa časnim krstom Hristovim. Prvo, pronalazak časnog krsta na Golgoti i drugo, povratak časnog krsta iz Persije opet u Jerusalim. Obilazeći svetu zemlju, sveta carica Jelena namisli da potraži časni krst Hristov. Neki starac Jevrejin po imenu Juda jedini znade mesto gde se krst nahođaše, pa prisiljen od carice izjavi da je krst zakopan pod hramom Venerinim, koga podiže na Golgoti car Adrian. Carica naredi te poruše taj idolski hram, pa kopajući u dubinu nađoše tri krsta. Dok carica beše u nedoumici kako da raspozna krst Hristov, prolazaše mimo toga mesta pratnja sa mrtvacem. Tada patrijarh Makarije reče da meću na mrtvaca redom jedan po jedan krst. Kada metnuše prvi i drugi krst, mrtvac ležaše nepromenjeno. A kada staviše na nji treći krst, mrtvac ožive. Po tome poznaše da je to časni i životvorni krst Hristov. Metnuše ga potom i na jednu bolesnu ženu i žena ozdravi. Tada patrijarh uzdiže krst da ga sav narod vidi, a narod sa suzama pevaše Gospode pomiluj. Carica Jelena napravi kovčeg od srebra i položi unj časni krst. Docnije car Hozroj, osvojivši Jerusalim, odvede mnogi narod u ropstvo i odnese krst gospodnji u Persiju. U Persiji krst je ležao 14 godina. 628. godine car grčki Iraklije pobedi Hozroja i sa slavom povrati krst u Jerusalim. Ušavši u grad, car Iraklije nošaše krst na svojim leđima. No, najedanput stade car i ne mogaše ni koraka kročiti. Patrijarh Zaharija vide angela koji sprečavaše caru da u raskosnom carskom modelu ide pod krstom, i to po onom putu po kome je gospod bos i ponižen hodio. To viđenje objavi patrijarh caru. Tada se car svuče, pa u bednoj odeći i bosonog uze krst, iznese ga na Golgotu i položi u hram Vaskrsenja na radost i utehu celog hrišćanskog sveta. Spasi Bože ljude svoje, spasi Gospodi. Krstom časnim ti nam svetli, krstom na vodi. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Spasi Bože patrijarha i vladika srpskih zbor, daj mu snage da posluži tvom krstu časnom. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Spasi Bože i sve one što su na vlasti, krst presveti nekih čuva crne propasti. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Spasi Bože i sav narod
što ti se moli, neka krstom svakoj muci brzo odoli. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje.